Dobar dan, moje ime je Ivana Cindrić i danas ću vam predstaviti književno razdoblje, klasicizam i prosvjetiteljstvo. Klasicizam u Europi. Klasicizam je pokret koji se pojavljuje sredinom 17. stoljeća. Sam pojam klasicizam dolazi od latinske riječi classicus, koja označava uzornog i izvrsnog pisca. Njegovo osnovno obilježje je oponašanje grčke i rimske umjetnosti, graditeljstva i književnosti. Najrazvijeniji je u Francuskoj i Italiji, a odlikuju ga sklad, jasnoća, staloženost, preciznost i prevlast razuma nad osjećajima. U tom se razdoblju svjetonazor oslanjao na racionalizam, jer su smatrali da se svi bitni problemi mogu riješiti oslanjanjem na pravilnu upotrebu zdravog razuma. Na fotografijama su prikazana neka umjetnička djela klasicizma. Pierre Corneille živio u razdoblju od 1606. do 1684. godine. On je dramski pisac i otac francuske klasicističke tragedije. Autor je tragikomedija i komedija, a neke njegove tragedije su Medaja, Smiješna iluzija, Hores, Sina, Poliot i Smrt Pompejeva. Najveći uspjeh postiže tragikomedijom Cid, koja je nastala 1637. godine. To je ujedno prva velika drama francuskoga klasicizma. Ona se sastoji od 5 činova i predstavlja temu ljubavi jednog španjolskog junaka zvanog Cid i njegove zaručnice. Njezino je obilježje stih Aleksandrinac. Aleksandrinac je klasični francuski stih od 12 ili 13 slogova, sa stankom iza 6. ili 7. naglašenog sloga. Tragikomedija Cid sadrži otvoren kraj. Usporedba klasicističke tragedije i tragikomedije Cid. Ono što je zajedničko klasicističkoj tragediji i tragikomediji Cid je to što je usko vezano uz sukob dužnosti i časti. Likovi su plemići i hrabri junaci. Sadrži uzvišeni stil pisanja te poštuje načelo racionalnosti, moralističnosti i didaktičnosti, a također su pisane u stihu. Načelo racionalnosti predstavlja motivaciju lika razumom. Načelo didaktičnosti označava poučnost, dok načelo moralističnosti predstavlja pohvalu vrlina te osudu zla. Cid i klasicistička tragedija razlikuju se zbog toga što tragikomedija Cid sadrži građu iz srednjovjekovnih legendi i romansi. Ne poštuje pravilo o 3 jedinstvima i to je tragikomedija, što znači da ima sretan kraj. Jean Racine autor je dijela Fedra, koje je nastalo 1677. godine. Racinova Fedra predstavlja mitološku temu o ljubavi kraljice Fedre, žene atenskog kralja Tezeja, prema posinku Hipolitu. Kada do nje stigne vijest da je Tezij mrtav, ona po nagovoru pratilje None priznaje Hipolitu istinu, da ga voli, no on ju odbija. Nakon što se Tezij vrati u grad, Fedrina pratilja okrivljuje Hipolita za nečasnu ljubav, a zatim Fedra Enonu tjera iz grada. Fedra je htjela priznati istinu, no u tome ju je spriječila ljubomora. Tezij stoga progna Hipolita iz grada i on na putu pogine. Na kraju Fedra prizna istinu i ubija se otrovom. Ovdje je vidljiva klasicistička poetika, koju prepoznajemo u sukobu između strasti i razuma, u poučnom završetku i u kompoziciji sastavljenoj od 5 činova. Drama je pisana stihom Aleksandrincem. Također je prepoznatljivo poštivanje trojnog jedinstva. Jedna radnja se odvija na jednome mjestu u neprekinutom vremenskom periodu. Ona je nastala prema uzoru na antička djela poput Euripidovog Hipolita i Senekinove Fedre. Jean-Baptiste Poquelin Molière najveći francuski komediograf. Njegova najvažnija komedija je Škrtac, a nastala je 1668. godine. To je komedija karaktera i sadrži antičku građu. Pisana je u prozi i sastoji se od 5 činova.
Ona kritizira društvo i izopačene karaktere onoga doba. Ovdje možemo vidjeti najpoznatija Molièrova djela prema tematici. Tematika se dijeli na farse, komedije balete, polemičke komedije, komedije intrige i komedije u kojima kritički promatra društvo i karaktere. Hrvatski plemić, vojskovođa i pjesnik Fran Krsto Frankopan u Tamnici je 1670. godine preveo ulomak iz Molièrove komedije Georges Dandin. To je prvi prijevod Molièra u hrvatskoj, ali i svjetskoj književnosti, a naslov što ga je Frankopan prevodeći na djelo Molièrovoj komediji glasi Jar nebogati. Nicolas Boileau, najvažniji teoretičar klasicizma i autor djela Pjesnička umjetnost, koje je nastalo 1672. godine. Ondje je prisutna klasicistička poetika i sastoji se od 4 pjevanja. Treće pjevanje predstavlja komedija epitragedija. Pisana je stihom Aleksandrincem i najutjecajnija je klasicistička poetika. U ovom prikazu možemo vidjeti Boileovo viđenje tragedija, a neka od njih su uzvišen stil, kompozicija od 5 činova, poštivanje načela moralističnosti, racionalnosti i didaktičnosti, poštivanje pravila o 3 jedinstvima i poštivanje pravila o vjerojatnosti. Prosvjetiteljstvo u Europi. Prosvjetiteljstvo traje u 18. stoljeću. Najprije se razvilo u Francuskoj i Engleskoj, a odlikuje ga antropocentrizam, a to je nazor prema kojemu je čovjek temelj i središte zbiljnosti. Zdrav razum je prihvatljiv kao jedini obrazac ponašanja. Argumenti protiv prosvjetiteljstva su dogmatizam. To je nekritičko vjerovanje u postignuće spoznaje i mišljenja. Argument za je pobjeda kritičkog uma u filozofiji, književnosti i javnom životu. Voltaire je francuski književnik i tvorac filozofskog romana. Njegovo najpoznatije djelo je Candide ili optimizam, nastalo 1759. godine. To je filozofski roman napisan tehnikom pustolovnog romana. Sadrži 29 kratkih poglavlja i zaključak. Glavni lik je mladić Candide koji upoznaje sva zla svijeta, a i dalje tvrdi da je ovo najbolji od svih mogućih svjetova. Candide zaključuje da svaki pojedinac može promijeniti svijet, ali unutar svojih životnih okvira. To je najbolje ostvarenje francuske prosvjetiteljske književnosti. Jean-Jacques Rousseau, autor je djela Julija ili Nova Helioza, nastalog 1671. godine. To je sentimentalno ljubavni roman koji najavljuje romantizam. Utemeljitelj je francuskog i europskog romantizma, te je autor autobiografskog djela Ispovijesti, koji je nastalo 1789. godine. Denis Diderot. Denis Diderot je zbog napada na kršćanstvo i promicanje ideja materijalizma bio osuđen od strane francuskog parlamenta. Smatran je pretečom romantizma i tvorac građanske drame. Pokretač enciklopedije i napisao je filozofski roman Fatalist Jacques. Enciklopedija. Enciklopedija je najznačajnije djelo prosvjetiteljstva, a njezini glavni urednici su Denis Diderot i Jean Leronde D'Alembert. Diderotovi suradnici su Helvetius, Holbach, D'Alembert, Rousseau, Voltaire i Montesquieu. Ističu se ideje načela, ideali intelektualne i političke slobode, značenje znanstvene i opće duhovne revolucije. Ovdje su prikazani Diderotovi suradnici. Carlo Goldoni. Carlo Goldoni je talijanski književnik i autor, preko 100 komedija.
On je tvorac moderne talijanske komedije karaktera, a njegovo najpoznatije djelo je Gostioničarka Mirandolina. Goldoni uvodi pisani tekst, realistične žive likove, svakodnevne teme i realističke prikaze sredine. Ostali značajni predstavnici: Jean de La Fontaine i Pierre Bourmaché predstavnici su francuske književnosti. Njemačku književnost obilježio je Gotthold Ephraim Lessing, dok su predstavnici engleske književnosti Daniel Defoe i Jonathan Swift. Na fotografijama su prikazani predstavnici prosvjetiteljstva u Europi. Prosvjetiteljstvo u hrvatskoj književnosti. Prosvjetiteljstvo u hrvatskoj književnosti trajalo je u 18. stoljeću, a ističe se pluralizam stilova te značajna prevoditeljska aktivnost. Teži se poučavanju naroda. Obilježje književnog života je regionalizam, te u Dubrovniku cvate latinizam. Regija Slavonija. Iz Slavonije se ističu dva poznata autora. To su Matija Antun Reljković i njegovo djelo Satir iliti divlji čovjek, te Matija Petar Katančić sa djelom Jesenski plodovi. Reljković ukazuje sugrađanima što moraju učiniti da bi ostvarili napredak, a Katančić koristi mitološke motive i ugledan je na antičku književnost. Matija Petar Katančić autor je prvog cjelovitog prijevoda Biblije koji je tiskan u Budimu 1831. godine. To je bio odlučan korak u standardizaciji hrvatskog jezika. Na fotografijama je prikazan prvi cjeloviti prikaz Svetog pisma. Regija Dalmacija. Iz ove regije se ističe Filip Grabovac sa prosvjetiteljskim epom Cvit razgovora, jezika i liričkoga, aliti rvatskoga i njegov kolega Andrija Kačić-Miošić sa pučko-prosvjetiteljskim spjevom Razgovor ugodni naroda slovenskoga. Regija Sjeverna Hrvatska. Iz sjeverne Hrvatske ističe se Tituš Brezvački sa svojim komedijom Matijaš Grabancijaš Dijak. Matijaš kažnjava mane i poroke zagrebačkog društva, a ovo djelo pisano je na kajkavskom narječju. Tituševa ostala djela su Sveti Aleksej, Diogeneš ili sluga, Dveh zgubljenih bratov i zbirka pjesama Karmina. Na fotografijama su prikazani autori iz Dalmacije i sjeverne Hrvatske. Prevodilačka djelatnost. Što se tiče prijevoda, postoje prijevodi na latinski i hrvatski jezik. Prijevodi na latinski jezik su Ilijada i Odiseja, a prijevodi na hrvatski su Vergilije, Horacij, grčki pisci epigrama te Fedar. Prijevodi Molijerovih djela nazivaju se Prikazani su Rajmund Kunić, Bernard Zmanja, Đuro Hidža i Đuro Ferić. Ovo je literatura. Hvala na pozornosti.